Prema riječima lidera SNSD-a Milorada Dodika, na sastanku sa rukovodstvom DNS-a rješena su i pitanja koja su bila vezana za međusobne odnose ove dvije stranke. Kada su u pitanju lokalni izbori, dogovoreno je zajedničko učešće u većini lokalnih zajednica, osim u Prijedoru. Gdje naše dvije partijske organizacije već par godina ne funkcionišu na način kako je u dobroj saradnji, čak su različito pozicionirane što se tiče skupštine jednom sjedi na vlasti, skupštinskoj većini jednom drugi. Uglavnom to je dovelo do razilaženja koji su u samom Prijedoru što se tiče SNSD-a i DNS-a doveli do toga da partijske organizacije su spremne da idu sa različitim kandidatima, posebnim kandidatima za gradonačelnika, što će oni učiniti. Mi kao rukovodstva ove dvije političke partije smo s time saglasili. Očekujemo da će biti fer i korektna kampanja, bez obzira na animozitete koji su među vremenu stvoreni među njima, i da se obavi jedan fer ponuda građanima kako bi mogli da dođu do gradonačelnika, koji bi opet trebao da pokuša da organizuje najbolju moguću većinu koja će biti u funkciji grada Prijedora. Dodao je da je neprihvatljivo da se prave koalicioni dogovori sa SDS-om i PDP-om u predizborno vrijeme, kao i da očekuju da SNSD i DNS zajedno sa koalicionim partnerima na lokalnim izborima očekuju pobjedu u 80% opština. Vršilac dužnosti predsjednika DNS-a Nenad Nešić rekao je da nije moguće prevazići animozitet koji postoji između dvije stranke kada je Prijedor u pitanju. Očekujem i ono što smo se mi danas dogovorili, da i DNS i SNSD izađu samostalno na izbore za gradonačelnika. DNS neće sklapati nikakve koalicione sporazume sa opozicionim partijama i mi nemamo sklopljen nikakav koalicioni sporazum ni sa SDS-om ni sa PDP-om. Nešić je još jednom podsjetio da DNS u Prijedoru ide samostalno na pobjedu, kao i da očekuju da će gradonačelnik biti iz ove partije, te da se nadaju da će predstojeći lokalni izbori proteći fer i pošteno.